Na to da smo u živom prenosu, želim da pozdravim sve naše gledaoce televizije Bosne i Hercegovine i slušaoce BK Radija 1. Pozdrav svima, naravno najveći pozdrav našim redovnim pretplatnicima i platišama RTV takse. Kao što vam je već poznato, finansijska situacija na radioteleviziji Bosne i Hercegovine vrlo je ozbiljna i ovom emiteru slijedi gašenje ako se u skladu sa zakonom ne krene sa raspodjelom RTV takse. Nažalost, još uvijek nemamo informacije hoće li kada ovo pitanje biti riješeno. Sa svake strane nam stiže podrška, to su sve deklarativne podrške političara, ali i sindikata, naših kolega, vama hvala na tome i hvala njima. Danas ćemo prije svega čuti predstavnike našeg sindikata o našim narednim koracima, kako i šta dalje. Nalazimo se u raljama posljedica bivše politike, kako rekao, deklarativnih podrška, kojima su poštovani gledaoci, a i vi ovde zajedno s nama, davali svoje povjerenje na izborima, a koje su odgovorne za postojan, finansijski, stabilan javni servis Bosne i Hercegovine. Kako kažu, jedni bi da nas nema nikako, drugima ne odgovaramo jer smo profesionalci i ne navijamo ni za jednu stranu. Uglavnom, nema nam pomoći. Vlastima se čini oduvijek bitno samo da imaju entitetske emitere, a državni, kako to često govore, mora postojati, no ne čine ništa konkretno da taj javni servis, državni emiter, stabilno funkcioniše. Stoga predlažem da najprije pogledamo i poslušamo šta su nam to sve naši političari deklarativno poručivali. Televizija je medijski simbol Bosne i Hercegovine. Svi državni organi moraju iskazivati senzibilitet naspram toga. Stoga ću i kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine određene stvari pokrenuti i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, inicirati prema Vijeću ministara, ali i prema Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, da na jedan odgovorniji i ozbiljniji način pristupamo i tom pitanju. Jedan od izlistanih jasnih prioriteta je finansijska održivost javnog servisa. To je jednako bitno kao i zakon o sudu, kao i svi drugi zakoni koji se pominju. Jednako je bitno da imamo održiv RTV sistem, javni servis koji ima svaka država u Evropi. Sa naše strane, što se tiče ministarstva, mi ćemo pokušati što prije usaglasiti ova mišljenja i da praktično donesemo listu važnih događaja, pri čemu ćemo eliminisati jednu mogućnost i dovesti javni RTV servis u bolju poziciju finansijsku. Dakle, potpuno jasno da ono što u ovom trenutku imamo, to je da su ta sredstva uplaćivana na račun federalne televizije, i kao što Radio televizija Republike Srpske je nelegalno zadržavala sredstva koje pripadaju BHRT-u i federalnoj televiziji, tako je federalna televizija prisvajala određena sredstva koja ne pripadaju samo njima. Potpuno jasno. I smatram da taj problem treba riješiti. Finansijska održivost, jer svaka evropska država i članica pogotovo ima stabilan i nezavisan javni servis. A onda se desilo da zato što federalna ubire cjelokupan iznos, poravnava ona sama sa RTRS-om neka dugovanja, BHRT tu trpi i gubi. Dakle, u novoj raspodjeli onoga što elektroprivreda prikupi, taj dio RTRS-a između FTV-a i BHRT-a bi se pravednije raspodijelio. Evo, mislim da smo napravili prvi korak i nadam se da ćemo ići nešto brzanije ka realizaciji i rješenju vaših problema, jer vidio sam da imate ogromni problem. Radne grupe bi sve trebalo napraviti u narednih 10-15 dana, vidjeli ste zaključak zadnjeg našeg zasjedanja, da ćemo 22.8. imati parlamentarno, odnosno zastupnički dom, 30.8. i dom naroda, i tim bi već vrlo jasno javnosti pokazali da usvajamo zakon, tad bi već 3 ili 4 zakona iz ovog paketa u 14 uvjeta bili usvojeni, a za to vrijeme sve radne grupe bi trebale zaživjeti i početi raditi. Kako smo čuli od predstavnika menadžmenta i uprava, dakle, nije problem čak i da se razgovara o promjeni odnosa koji su sada 50-25%, ali da se zna da je to tako i da se uredi zakonom i da onda ono što je propisano zakonom da se reguliše i rješava i da ono ostalo bude nekakva tržišna utakmica. Ako hoće, spreman sam da sjedem, da pričamo o tome kako pozicionirati u najboljim okolnostima i da to bude održivo. Ako neće, onda to ode u propast. I treba propast, što se mene tiče, ja nemam ništa protiv. Ako je to, a jeste, jedno od 14 prioriteta, mora biti usmjereno i nećemo ući dalje dok se to ne završi. Znači, logično. Znači, pitanje je samo sada kad će to doći na red, a vi znate da je to rok do marta. Znači, da ako ne bude dotad riješeno, i to neće biti u martu
nastavka pregovora. To jeste definitivno jedan od prioriteta, ali mislimo da prije svega raščišćavanje dosadašnjih odnosa i finansijskih i svih drugih je preduslov također da se pristupi tome, ali znači dogovor tu mora biti zasnovan na stručnoj analizi, na fair pristupu. I ranije smo mi u svojim istupima zagovarali to da se riješi pitanje BHRT-a, da se jednom stavi tačka i da se olakša rad svim uposlenicima i da bi kako bi javnost bila informisana na vrijeme, i mi ćemo sigurno podržati sve ono što doprinosi poboljšanju uslova rada i naravno prije svega finansiranje BHRT. Rezolucija se odnosi na to, vrlo konkretno ću vam reći, da otvorimo prostor, dakle, i damo smjernice Poreskoj upravi Federacije da odblokira račune transakcijske bosansko-hercegovačke radiotelevizije. Ključni dio ove rezolucije jeste smjernica Poreznoj upravi Federacije Bosne i Hercegovine. Nemojte da mi budemo omča oko vrata BHRT-u. Jasno nam je da imaju snage koje žele ugasti BHRT i volile bi da ne postoji, ali nemojte da federacija otežava njihov rad. Primarni cilj bi naš morao biti zaštiti prije svega BHRT, a u financijskom smislu, ako to ne ide kroz neke druge stvari, onda to moramo mi uraditi na razini Federacije Bosne i Hercegovine, ako nismo u stanju do kraja uraditi na razini Bosne i Hercegovine. Ali Bosna i Hercegovina je pokazala, odnosno mi kad smo sjedili gore, da smo spremni pomoći. Sva tri partnera se usuglasili, tada je kazalo ovo je simbolika, ali evo da kažemo idemo sad to ubrzanije rješavati. Ali očito se nekom ne žuri, neko želi zadržati status quo. Čuli smo, još uvijek nema rješenja o načinu raspodjele. Čuli smo, još uvijek nema. A već je 28. maj. Posljednju platu primili smo 8. aprila. Duži su nam sada već i dva topla obroka. Situacija je alarmantna. Situacija je alarmantna. Situacija je... Edis Foč. Dobar dan, poštovanje svima i zahvaljujem vam se što ste odazvali ovako poštovanje. Znači, drage kolegice i kolege, hvala vam za podršku svima, poštovani gledatelji i slušatelji, obraćam vam se u ime više od 400 članova, ali i ostalih uposlenika BHRT-a kojih je svakim danom sve manje i manje. Zahvaljujemo se našem tehničkom osoblju koje nam je omogućilo da se obratimo ovim putem. Dio uposlenika naše kuće opslužuje oba javna servisa u zgradi RTV doma, a za svoje usluge uposlenike i prostore i kapacitete u BHRT-u se plaća po najnižim cijenama na tržištu koje se nisu mijenjale od 2006. godine. Mi nemamo novca za plate, doprinose i ostale, znači naše naknade, a javnost treba da zna da kao sindikat koji istupa isključivo u interesu svojih članova ne zanimaju prepucavanja između javnih emitera, niti politička nadmudrivanja i verbalna podrška i tapšanje po ramenu. Nama je toga dosta. Zahtijevamo hitne i konkretne poteze koji će omogućiti da uposlenici BHRT-a, a posebno njih više od 60% koji imaju platu ispod 800 maraka, dobiju svoju pošteno zarađenu platu i svoje naknade. Upozoravamo državne i entitetske političare koji su najodgovorniji, OHR i visokog predstavnika, ali i menadžmente. Svi ste vi odgovorni za sadašnje stanje u kojem se nalazimo i dajte nam naše zarađene plate. Radnici BHRT-a rade za osnovnu platu od 800 km i za topli obrok 7 maraka, znači to je najniži topli obrok u cijeloj državi Bosni i Hercegovini. Sada smo ostali bez toga. Radnici su došli bukvalno do zida, nemaju nikakvog izbora i u pitanju je egzistencija ljudi. Nemojte se igrati sa sudbinama 750 ljudi i njihovih porodica. Na sve ovo što se trenutno dešava u BHRT-u, sindikat je već upozoravao godinama. Mala primanja, tražimo povećanje plate, tražili smo povećanje toplog obroka, bolje uslove rada i nikada nismo naišli na razumijevanje ni od koga. Krajnje je vrijeme da neko konačno počne rješavati nagomilane probleme BHRT-a i katastrofalan socijalni položaj radnika u kojem se nalazi bez trenutno ikakvih primanja. Hvala. Hvala, Edise. Uh,
Danas su sa nama kao podrška i predstavnici nekoliko sindikata. Svakako dobili smo i brojne pozive i podrške naših sindikalaca iz cijele Bosne i Hercegovine, kolega iz regije, Evrope i svijeta. U prvom redu podrška radnicima stigla je od Evropske federacije novinara, udruženja BH novinari, Međunarodnog instituta za štampu, Evropskog centra za štampu i medijske slobode, medijske organizacije Jugoistočne Evrope i mnoge drugi, kako rekoh. Dobili smo podršku i samostalnog sindikata zaposlenih u poljoprivredi, prehrambenoj i duvanskoj industriji, vodoprivredi, ugostiteljstvu, turizmu i trgovini Bosne i Hercegovine. A sa nama je danas predsjednik samostalnog sindikata radnika u Bosni i Hercegovini, Selahedin Šatorović. Molim vas da nam se obratite. Izvolite. Uvažene kolegice i kolege, dragi prijatelji, evo ja sam pripremio neku priču, ali nakon svih ovih podataka i svega ovoga što su iznijeli vaši predstavnici, svaka napisana priča i svaki napisani govor nema smisla. Vi danas zaista imate podršku svih radnika u Bosni i Hercegovini, radnika čije ste probleme svakodnevno pratili, radnika kojima ste pružali podršku medijsku na način na koji vi to umijete i znate, radnika koji su možda imali puno veća primanja nego što vi imate danas, a koji su stupali u određene sindikalne aktivnosti, radnika koji možda i nisu u poziciji da danas dođu ovdje, ali evo, putem Saveza samostalnih sindikata, njegovog rukovodstva, definitivno želimo istaći apsolutnu, nedvosmislenu podršku svim vašim zahtjevima. Ono što je bruka i sramota za vladajuće strukture u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine jeste da bi mi mogli ostati jedina država u Evropi koja neće imati javnu državnu televiziju. Da li se to radi planski, smišljeno, da li je to dio neke političke strategije, ali imajući u vidu da znamo šta su uslovi za pristupanje Evropskoj uniji, onda ili lažu Evropsku uniju, ili lažu nas, ili lažu i jedne i druge. Dakle, definitivno, danas pričati o 800 konvertibilnih maraka plate, gdje niste dobili nikakva povećanja, osim najavljenog povećanja električne energije koje će dodatno usložniti vašu situaciju u budžetima kućnim od koje preživljavate. Dakle, definitivno je davno tražilo i jače i veće i bitnije reakcije. Mi se godinama zalažemo za minimalnu platu od 1000 konvertibilnih maraka. Imamo puno problema u tim stvarima. Vaša plata od 800 konvertibilnih maraka je dakle još teža situacija i bruka i sramota za državu. Ono što želim reći i istaći, da ćete u svim budućim aktivnostima, a ja očekujem da će vaši sindikalni organi donijeti dakle odluke u smislu pritiska prema nadležnim, jer dokle god se budemo okupljali samo i isključivo u zgradi RTV doma, dok ne budemo bili na Trgu Bosne i Hercegovine, dok ne budemo došli pred vrata onih koji odlučuju o sudbini BH televizije, mislim da ćemo teško doći do određenih rješenja. Stoga, ukoliko se ne desi neki pomak u nekoliko narednih dana, stavljamo vam sve kapacitete Saveza samostalnih sindikata, našu pravnu službu, našu pomoć za organizaciju protestnog okupljanja, ne u zgradi BHRT-a, nego pred parlamentarnom skupštinom Bosne i Hercegovine, gdje ćemo tražiti odmah i hitno rješavanje pitanja BHT servisa, odnosno javnog servisa, i da vam se vrate novci koji su nepravedno, nezakonito uzeti od strane vaše televizije, ali mene priča o upravljačkim strukturama ne zanima. Zanima me
priča, jer su to novci od vaših plata, od vaših toplih obroka, od vaše egzistencije. Ko će biti direktor, ko će biti uprava, apsolutno nije posao sindikata, ali jeste posao te uprave, jeste posao onih koji postavljaju taj menadžment da obezbijedi egzistenciju za sve radnike koji časno, pošteno, 24 sata obavljaju svoj posao. Ja još jedan put apelujem, dakle, na sve nadležne, prije svega na nivou Bosne i Hercegovine, a onda i političke strukture koje čine vlast u samoj Bosni i Hercegovini, da ovo bude prioritet svih prioriteta. U protivnom, ponovit ću još jedan put, mislim da naredno protestno okupljanje treba biti ispred parlamentarne skupštine i da se odatle nećemo razići dok se problem BH televizije ne riješi, i neka to bude još jedna sramotna poruka koja ide iz Bosne i Hercegovine prema svijetu i Evropi, da radnici javnog državnog servisa dolaze protestirati tražeći svoje plate, svoje tople obroke, svoja primanja ispred zgrada institucija vlasti. Hvala vam još jedan put. Veliko hvala gospodinu Šatoroviću. Čini se da je on apsolvirao situaciju u BHRT-u i baš je dobro opisao. U narednim minutama poslušat ćemo i obraćanje predsjednika Saveza sindikata radnika rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine, Sinana Husića. No, prvo što želim reći da samostalni sindikat radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine i zaposleni u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine pružaju apsolutnu podršku radnicima i sindikatu Radio Televizije Bosne i Hercegovine u borbi da očuvaju minimum radničkih prava koja tim radnicima u toj televiziji pripadaju po važećim zakonskim propisima. Moramo kazati da ta problematika sa kojom se suočavaju radnici u Radio Televiziji Bosne i Hercegovine i problematika sa kojom se suočava Radio Televizija Bosne i Hercegovine počinje u dobroj mjeri ličiti na problematiku sa kojom su se suočavali radnici i rudnici uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Puno onih je koji ovih dana govore kako je nezamislivo kreirati medijsku scenu u Bosni i Hercegovini bez državne televizije, bez Radio Televizije Bosne i Hercegovine, a u isto vrijeme vidimo da je sve više onih koji bi vrlo rado tu medijsku scenu u Bosni i Hercegovini bez Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Treba kazati da je Radio Televizija Bosne i Hercegovine u niz godina iznjedrila mnoge od onih koji danas odlučuju, rukovode, upravljaju i informišu, i smatramo da bi ti ljudi u jednoj ovakvoj situaciji u kojoj se nalazi Radio Televizija Bosne i Hercegovine trebali vidljivije, značajnije pružati podršku kako Radio Televiziji, tako i zaposlenim u toj Radio Televiziji Bosne i Hercegovine. Potpuno neupitno je pravo da neko kaže, i mi to kažemo, da treba u svim dijelovima društva pa i u medijskom prostoru uspostavljati metode kvalitetnijeg rukovođenja i upravljanja tim medijskim kućama i svim javnim preduzećima u Bosni i Hercegovini. Potpuno neupitno je pravo da neko kaže da je socijalno prihvatljiv program reorganizacije i restrukturiranja potreba i da ga treba provesti, ali je potpuno neprihvatljivo da se iskoriste ovakve okolnosti i da se u potpunosti izvrši gašenje Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Zato svojim kolegama, našim kolegama iz Radio Televizije Bosne i Hercegovine želimo poslati jasnu poruku: nemojte odustati, pobijediti morate radi svih nas, a mi smo tu u svakom trenutku na raspolaganju da pomognemo u onoj mjeri u kojoj ta pomoć se može pružiti. Dakle, čujemo poruke onih koji danas nisu ovdje bili sa nama, ali su uz nas i na tome im hvala. Nažalost, čuli smo više puta da smo u nedostatku novca i upravo zbog nedostatka novca naša dopisnička mreža, koja bi trebala biti brojna i jaka, je skromna i malobrojna. Informativno-tehnički centri pokrivaju 5 gradova: Banja Luku, Bihać, Tuzlu, Zenicu i Mostar, i naše kolege rade zaista u nemogućim uslovima. Poslušajmo šta su nam poručili u svom pismu koji su putili upravnom i poslovodnom odboru BHRT-a, koje će nam pročitati koleginica Mirela Zonić.
S obzirom na situaciju u kojoj se godinama nalaze uposlenici BHRT-a sa neisplaćenim doprinosima, malim i neizvjesnim platama i najnižim toplim obrokom, lošim uslovima rada, a posebno s obzirom na posljednje mjesece u kojima je agonija došla do vrhunca i o čemu je već sve rečeno, mi iz informativno-tehničkih centara BHRT-a hitno zahtijevamo sljedeće: isplatu neisplaćenih doprinosa, adekvatne uslove rada, isplatu zaostalih plata, toplih obroka, dnevnica, povećanje plata i toplog obroka u skladu s inflacijom i troškovima života. Ukoliko se navedeni zahtjevi ne ispune u roku od 10 dana, tačnije od 5.6.2024. godine, stupit ćemo u štrajk upozorenja i obustaviti rad svaki dan u terminu od 11 do 13 sati, i to u narednih 10 dana od isteka navedenog roka. Ukoliko ni tada ne budu ispunjeni uslovi, pokrenut ćemo generalni štrajk. Podsjećamo da bez IT centara nema ni državnog javnog RTV servisa, a bez ispunjenja uslova radnici više nisu u prilici ispunjavati svoje radne obaveze. Radnicima BHRT-a godinama nisu uplaćeni doprinosi. Penzioneri imaju probleme jer mjesecima čekaju vezivanje staža da bi mogli dobiti prvu penziju. Često ostajemo i bez zdravstvenog osiguranja, a poseban problem je odlazak kvalitetnih kadrova gotovo svakodnevno. Sramotno je da država na ovakav način srozava svoj javni servis, svoje ogledalo i njegove radnike. Zato smo danas ovdje da odlučno, jasno i glasno poručimo svima da nećemo više moliti. Tražimo svoja prava i prijeći ćemo na konkretne aktivnosti u zaštiti svog osnovnog ljudskog prava, prava na dostojanstven rad. Poslušajmo obraćanje predsjednice Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u, Merime Kurtović-Pašalić. Drage kolegice i kolege, poštovani gledatelji i slušatelji Radio Televizije Bosne i Hercegovine, pozdravljam sve koleginice i kolege koji su došli danas ovdje, kao i sve simpatizere Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u. Na početku molim za malo strpljenja i pažnje kako bih vas što jasnije upoznala sa odlukama i detaljima koji su vezani kako za rad sindikata, tako i za cijelu tešku, katastrofalnu situaciju u kojoj smo se našli. Samostalni sindikat radnika u BHRT-u još od svog nastanka od 2015. godine ukazuje na financijske probleme u kojima se nalazi državni javni radiotelevizijski servis, a što se veoma lako može naći na zvaničnoj stranici reprezentativnog sindikata radnika u BHRT-u. Početkom mog mandata, u jednom od najgorih vremena u kojem se našao javni servis Bosne i Hercegovine 2023. godine, temeljito sam pristupila svim zakonskim aktivnostima. Organizirali smo sastanke sa svim političkim partijama u izvršnoj vlasti na svim nivoima Bosne i Hercegovine, potom sa svim predstavnicima međunarodne zajednice, evropske delegacije u našoj zemlji i OHR-u, gdje ih je rukovodstvo sindikata upoznalo sa situacijom u BHRT-u. Povezali smo i ojačali veze sa našim kolegama iz javnih servisa, regije i cijele Evrope. Zbog tih aktivnosti, pitanje opstanka državnog javnog servisa je prezentirano i u samom Briselu. Svi su upoznati sa katastrofalnim financijskom situacijom u kojoj se nalazi velika većina naših uposlenika. Uspjeli smo dobiti 4 miliona od Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koja su, kako su nas izvijestili, potrošena na tri plaće, Evropsko prvenstvo u nogometu, digitalnu opremu i još neka dugovanja. Tako da je sada račun prazan. Rješenja nema. Ne mogu se dogovoriti. Različito se tumače zakoni, iscrpljuju nas svojim nečinjenjima, a mi tražimo da se u skladu sa zakonom podijeli nesporni dio RTV takse koji je do danas prikupljen. Odmah. Ne juče, ne sutra. Danas. Zakonski ispoštovali smo sve načine sindikalne borbe, pregovaranje, upozorenja, apele. Mnogi od nas se s pravom pitaju,
Dokle više da trpimo neutemeljene političke odluke, sukobljene stavove kako izvršne vlasti, tako i menadžmenata koji nas drže kao taoce. Jedino što nas je do sada kočilo u odluci o pokretanju drugih vidova kao što je i štrajk, bile su zakonske odrednice koje moramo ispoštovati. O detaljima vezanim za minimum procesa rada, ako do toga dođe, i zakonske odredbe koje moramo ispoštovati, na kraju će vas upoznati naš pravni savjetnik. Svaki štrajk se zasniva na opravdanom načelu ljudskih prava, a to je pravo na rad i plaću za taj rad. Osim toga, jasno smo definisali naše stavove u nekoliko javnih nastupa. To su: odgovornost poslovodstva i upravnog odbora BHRT-a za trenutno stanje u javnom servisu Bosne i Hercegovine, isplata za ostale plaće i naknada, povećanje plaće i toplog obroka i njihovo usklađivanje sa troškovima života, izmirivanje svih doprinosa koji nisu uplaćivani godinama, poboljšanje uslova rada, nova sistematizacija radnih mjesta, realna i optimalna. Jasno i decidno vam prenosim, mnogi dogovori sa izvršnom vlasti nisu ispoštovani. Obećali su nam da plaće nikada neće doći u pitanje. Slagali su. Da će pokrenuti rješavanje naplate RTV takse na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Slagali su. Oguglali su, ne slušaju naše apele, dok poslovodstva entitetskih emitera nezakonito zadržavaju sredstva koja pripadaju uposlenicima BHRT-a i ponašaju se kao da je to njihova privatna vlasništvo, držeći 750 uposlenika i javni emiter države Bosne i Hercegovine kao taoce. Samostalni sindikat radnika u BHRT-u sa svojih 400 članova ostaje jedinstven i složan, jer samo tako možemo uspjeti u svojim zahtjevima. Radiotelevizija Bosne i Hercegovine je nezavisni javni emiter na nivou države. Za javnost u demokratskoj, multinacionalnoj, multikulturalnoj i pluralističkoj državi Bosni i Hercegovini, i zbog toga je neupitno njeno postojanje, a dovođenje javnog servisa jedne države u pitanje, to je nedopustivo. Pa da vidimo kome je u interesu i ko će dopustiti da prestane sa radom državni javni servis Bosne i Hercegovine. Zbog svega navedenog, krajnje je vrijeme i pozivamo tužilaštvo Bosne i Hercegovine da konačno počne raditi svoj posao, da uđu u sva tri javna emitera i sankcionišu sve one koji krše zakon i koji su odgovorni za trenutno stanje u kome se sada nalaze radnici BHRT-a, potplaćeni i poniženi. Hvala još jednom svima koji nas podržavaju, posebno kolegama, sindikalcima, novinarima iz drugih medija, vjernim pretplatnicima RTV takse i svim građanima Bosne i Hercegovine. Tokom naših današnjih obraćanja imali smo najave govornika, ali evo tu su i podrške koje nisu najavljene, ali uvijek su dobrodošle, pa ću zamoliti Miralema Terzu, generalnog sekretara za zaštitu ljudskih prava, da vam se obrati. Izvolite. Poštovani prisutni, poštovani gledalci ispred malih ekrana, poštovani penzioneri ovog renomiranog betonskog stečka demokratije, koji ovo gledate sa suzima u očima, želim vam dobar dan i želim da vam kažem da vaša borba tek počinje. Ali samo na jedan mogući način, na zakonit način. Jel, ovdje javno pred čitavim auditorijem govorim da je ovo agresija političkog sistema na ovaj sistem, jer drugačije oni više ne mogu reagovati, niti vas spustiti na one grane ispod crte nego što ste sada.
Vi se samo na zakonit način možete odbraniti. Ne govorim ovo samo za novinare, ove renomirane kuće, ovog servisa, ovog stuba opstojnosti Bosne i Hercegovine, govorim i ostalim novinskim kućama koje su možda pod uticajem svojih osnivača, ali sam ovdje prvenstveno izašao da kažem da nesposobni imaju sposobnost da o nesposobe sposobne. Dovoljno vam je to rečeno. Nemojte dozvoliti da vam politička klica zadaje zadnji udarac i da od tog udarca vi posustajete. Imate među vama i među nama, a i u našoj pozadini, veoma renomiranih pravnika koji će na zakonit način istjerati vašu pravdu i naplatiti ono za sve što su vam oni dužni. Teška je situacija, a ovo smo govorili zadnjih 8 godina, da je općina Novi Grad od potpisivanja Daytona najveći poligon privrednog ekonomicida u Bosni i Hercegovini. Sve je srušeno, od stupa do grasa, samo ste vi ostali. Zato vam danas u ime građana Bosne i Hercegovine govorim, nemojte se predavati, idite zakonskim putem, a pozivam ovim putem, časno, pošteno i na zakonit način, kao generalni sekretar za zaštitu ljudskih prava Bosne i Hercegovine, Slobodni pogledi, visokog predsjednika, njegovu ekscelenciju, američkog ambasadora, njegovu ekscelenciju, i sve ostale rezidentne ambasade u gradu Sarajevu, da odmah i hitno intervenišu na sav mogući način. Ovo nije lokalni problem, ni kantonalni problem. Ovo je međunarodni problem i međunarodna, to jeste domaća politička agresija na demokratski sub ovog društvenog sistema. Hoće da učutkaju šta rade, koliko kradu i šta provode. I zadnja riječ koju ću vam danas reći. Čovjek, insan, ima dvije ruke i jednu glavu. Nemojte dopustiti da desna ruka udara po lijevoj ruci. Vaše kolege na federalnoj televiziji izuzetno pate. Patite i vi. Pati i kantonalna televizija. Svi pate zato što smo pod omčom političke oligarhije. Neće meni kroji sudbinu niko onaj koji je u političkoj fotelji. Vi ste ti koji morate do krajnjih svojih granica, ali na zakonit način i intelektualan način kako vi to mislite. Nemojte vi hodati po ulicama. Niste vi taj status radnika. Vi to radite preko eminentnih odvjetnika koje ste angažovali, a doći će Katil Ferman i ovima koji danas ovo sprovode nad vašim porodicama, nad vašim životima, a Boga mi i nad Bosnom i Hercegovima. Želim vam svako dobro i budite ustrajni. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Terzi. Samir Kurtović je sa nama, predsjednik sindikata državnih službenika i namještenika u Federaciji Bosne i Hercegovine, i njega ću zamoliti da nam se obrati. Izvolite. Ja neću imati dugo izlaganje i mi smo došli ovdje kao najveći granski sindikat u Bosni i Hercegovini da damo vam podršku po svim segmentima, od formalno pravni do protesta, do skupova, i mislim da je izuzetno nekorektno da vi kao uposlenici imate ovako niska primanja i ovakve probleme vezano za plate i topli obrok i sve druge naknade koje treba da dobivate. Po svim logikama vi ste neko ko bi trebao da bude na vrhu Bosne i Hercegovine što se tiče uposlenika i plata.
ali ova dešavanja politička što se dešavaju, mislim da nisu nimalo u reda za sve uposlenike BHT-a. Mi kao sindikat dajemo punu podršku, 400 članova sindikata, nas 14.000 je spremno sutra da dođe na proteste, da vas podrži i da damo puni kapacitet i da vratimo vašu snagu. Hvala puno. Hvala i gospodinu Kurtoviću na ovoj neizmjernoj podršci. Predlažem da sada poslušate našeg pravnog savjetnika Elmina Plećana, koji će vam zapravo ukratko i pojasniti šta su to naši naredni, odnosno sljedeći koraci. Izvolite. Hvala lijepo, želim sada vas nakon ovih protesta, a nadam se da neće biti potrebe, za preduzimanjem nekih drugih koraka, ako bude naši sljedeći koraci, odnosno koraci ovog sindikata su mogućnost organizovanja štrajka, upozorenja i generalnog štrajka u skladu sa važećim zakonom o štrajku u institucijama Bosne i Hercegovine, zakonom o radu u institucijama Bosne i Hercegovine. Dakle, ukoliko ne bude rezultata od ovoga protesta, dakle, mi ćemo biti prinuđeni da krenemo zakonom propisanu proceduru organizovanja i vođenja kako štrajka, upozorenja, tako i generalnog štrajka. Toliko o narednim koracima koje bi trebali preduzeti. Hvala. Hvala gospodinu Plećanu. Drage kolege, poštovani gledaoci, slušaoci, bio je ovo protest upozorenja Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u i najava sljedećih aktivnosti. Nalazimo se u nezavidnoj poziciji i upozoravamo sve odgovorne da se uključe u iznalaženje rješenja, prije svega isplate plata kao i stabilnog finansiranja javnog RTV servisa, čiji se uposlenici zbog neprovođenja zakona o sistemu javnog emitovanja u Bosni i Hercegovini nalaze na rubu egzistencije. Ja vam se zahvaljujem što ste se danas odazvali u ovolikom broju i nadam se da ćete nam i dalje pružati podršku, ali ovaj put izlaskom na ulice. Hvala još jednom.